pa slavi ih ponesla. Bako, mama, volim vas, izubite belo. Aj, drugi. Aj, stavi. Da se rodi. Da se rodi, žive zdravo. Vitoviće. Ajde, Pa do godine i ti jednog da opališ. Žuta, Hristo se rodi! Živi mi bio, tako je familija. Si živi. Svi mi kažu da sam nego ista. Ja bih vas zamolila da se vratite za sto.